Multimedija on i web portal radiobjelopolje.me. Uvaženi slušalci, dobar dan. Talasi su Radija Bjelopolje. Vi pratite novi serijal emisija Sport klub. Samo na programu Radija Bjelopolje svakog ponedjeljka od 10 časova i 30 minuta. U okviru ovog serijala predstavljamo vam sportske klubove iz našeg grada. Moj gost danas je trener karate kluba Jedinstvo, Dragutin Cicmil. Dobar dan i hvala vam što ste našli vremena da danas gostujete kod nas i da govorimo o sportu. Dobar dan, hvala na pozivu. Pozdravljam sve slušalce Radija Bjelopolje i sve sportiste u našem gradu i građane Bjelopolje. Gospodine Cicmile, emisija je takvog karaktera, idemo nekako od početka, predstavljamo karate klub Jedinstvo, pa kada je on osnovan? Karate klub je osnovan 1978. Njegov osnivač je bio pokojni Miodrag Rade Pešić, koji je iz studentskog rada kluba u Beogradu došao posle završenih studija i osnovao klub, koji je počeo sa radom na stadionu rukometnog igrališta i bio je veliki odziv. Ja sam baš iz te prve generacije koja je počela da trenira i veoma smo bili uspješni. Naravno, tada nismo imali uslove da možemo negdje da treniramo u sali, nego smo tako počeli na igralištu, a onda kasnije su se stekli uslovi uz veliku popularnost. Klub je egzistirao određeno vrijeme, pa je bilo onda nekih prekida i tako onda smo svi išli negdje na studije ili trenirali u nekom drugom klubu i naravno takmičili se, tada nije imalo tih takmičenja u dječjim kategorijama kao što je sad, to je sad prednost velika. Imamo takmičenja u dječjim i svim kategorijama od 5 pa do starosne dobi. Zaista duga tradicija postojanja ovog kluba. Koliko je bilo teško opstati, je li bilo uspona, padova i održati ovaj klub? Pa jeste, uvijek je bilo teško održati egzistenciju kluba i to uvijek zbog prostorija gdje se trenirao. Pa smo dobijali neke termine u nekoj školi pa u drugoj, pa smo se selili iz škole u školu, pa smo nekad morali da prekinemo sa treninzima, nekad i zbog uslova nekih finansijskih i tako. Međutim, evo, 2001. i 2002. mi radimo u kontinuitetu, klub nije prekidao i naravno to je sad već drugačije, ozbiljnije, već imamo solidne rezultate i tu smo među tim klubovima u Crnoj Gori. Da. Koliko trenutno klub broji članova? Trenutno klub broji oko 40 članova, međutim, zbog korone bilo je tu i osipanja. Vršili smo isto u februaru novi upis gdje je bio odziv iznenađujući dobar. Tako, obično ako je bilo nekog osipanja, toliko ih je i došlo da treniraju, ako ne i više. Jer jednostavno i roditelji su tražili neki spas u sportu i da bi djeca bila zdravija, da bi lakše prošli u koronu i da bi pobijedili u bolest koja je, eto, već traje duže vrijeme. Koje sve uzrasne grupe pohađaju klub? Pomenuli ste kratko na početku. Pa mi imamo poletarce, mlađe pionire, pionire, nade, imamo kadete i nemamo juniori, imamo dva seniora, sada je bilo prvenstvo države u Podgorici za seniore, međutim, oni su bili u izolaciji, oba naša takmičara, tako da nijesu mogli da nastupe, oba su se takmičili u katama, ali eto, zbog izolacije, zbog korone, nijesu mogli nastupati. Kada ste pomenuli koronavirus i eto ovu cjelokupnu situaciju koja nas je sve nekako zadesila,
Koliko je sve to uticalo na rad karate kluba Jedinstvo? Koliko ste pauzu napravili u treninzima? Pa mi smo pauze uglavnom pravili. Mi smo se prilagođavali školama. Kada su oni radili u školama, onda smo i mi. Kada su oni pauzirali, i mi smo išli na pauzu. Tako da je to uglavnom kod nas u klubu ta djeca koje su školski uzrast. Tako da smo na sve moguće načine gledali i da treniramo, ali uz pune mjere zdravstvene. A onda smo isto morali da organizujemo na drugi način treninge gdje djeca ne dolaze u kontakt, što manje kontakta, više da se drži ta distanca, da djeca eto prije treninga moraju da ruke dezinfekuju i nismo imali stvarno ni jedan slučaj da je neko dijete oboljelo od korone, ali je bilo u porodici gdje su roditelji izuzetno bili korektni i nisu puštali svoju djecu, bar za ono vrijeme dok traje ta izolacija. Ko sve u klubu radi sa djecom? Pa u klubu uglavnom radim ja, imam pomoćnicu jednu koja je uzrasta srednje škole, isto jednog maturanta, to je Drljević Bogdan i Moračanin Bojana. Oni pomalo pomažu, znači koliko mogu, samo sa ovim najmlađim kandidatima. I to, na taj način stiču neko trenersko iskustvo. Nadam se, eto, kad se vrate sa studija, da će ovaj klub i dalje egzistirati i da će biti dovoljno obučeni i ovdje i negdje gdje odu da treniraju, tako da računam na njih da će biti još boljih rezultata i zaista je uspjeh svakog trenera ako produži tradiciju i napravi još bolje i bolje rezultate iz generacije u generaciju. Gdje se odvijaju treninzi? Treninzi se odvijaju u sali, odnosno u holu gimnazije. Mi imamo jednu malu prostoriju gdje držimo rekvizite, tatami, odnosno borilište, koje postavljamo po završetku časova i kad završimo trening sklanjamo. Jako smo zahvalni upravi škole, direktoru Nebojši Rovčaninu, koji zaista ima sluha za tu djecu. Pogotovo ako ne treniramo neki mjesec, nismo ni obavezni da plaćamo. Čak i ako ponuđeni smo, ako smo sad u krizi, da ne moramo ni da plaćamo. Međutim, eto, imamo neka sredstva koja smo dobili od opštine i onda u nekim minimalnim uslovima platimo koliko možemo. Kakvi su vam uslovi rada? Je li ima nešto što vam nedostaje? Pa, nedostaje nam uvijek ono što ja govorim, prostorija gdje bi mogli da vršimo trenažni proces. To bi nam bilo izuzetno potrebno zbog takmičenja gdje bi mogli individualno da pozovemo takmičara. Imamo zaista dobre djece, dobrih takmičara i šteta je da ti talenti propadaju, ali mi se trudimo koliko god možemo da postignemo i oni zaista, zaista uz veliko razumijevanje i roditelja i razumijevanje uprave škole i opštinskih vlasti, mi smo tu dosta dobre rezultate postigli. Da. Koliko nedjeljno obavite treninga? Mi imamo svaki dan, svakim radnim danom treninge. Subota je predviđena za neki dodatni trening ili takmičenje. Sada takmičenja nema, ali mi smo ipak pravili u klubu klubska takmičenja, uglavnom u katama zbog mjera, zbog zdravstvenih mjera. I onda smo ipak održali neki kontinuitet. Sada smo zadnji vikend bili do Kolašina gdje su se okupila bila nekolika kluba iz Crne Gore da naprave neki zajednički trening i zajedničke mečeve.
gdje su naša djeca, s obzirom da oni nisu nastupali mnogo u borbama, baš postigla zapažene rezultate i sasvim ocijenjeni dovoljno. Oni inače su više radili kate i pravili rezultate u katama. Međutim, mi smo kroz ove treninge ih uključivali u borbe i radili treninge za borbe. Naravno, sa što manje kontakta, pomažući se rekvizitima, međutim, oni su to solidno pretočili u ono što treba i zaista se vidi da će biti tu rezultata. Čak mislim da bi trebalo da bude tu i više medalja kada počnu sasvim ova normalna takmičenja, kada prestane korona i zabrane takmičenja. I nadam se da će oni već, ako Bog da, sljedeće godine, ako sve ovo stane i bude kako treba, i naravno onda ćemo se držati takmičarskog kalendara, jer imamo u Crnoj Gori dosta takmičenja. Imamo ove godine, se nadamo da će krajem ovoga mjeseca ili sljedećeg mjeseca biti održano makar državno prvenstvo za djecu, jer su balkanska prvenstva odložena zbog korone. Međutim, vježbat ćemo, trenirat ćemo u klubu, pravit ćemo neke prijateljske mečeve sa gradovima na sjeveru, ići ćemo i do Plava ili će oni doći sa Kolašinom, sa tako nekim klupljevljima, sa nekim klubovima koji postoje, jer u nekim gradovima na sjeveru Crne Gore i ne postoje klubovi, karate klubovi. Sigurna sam da je vama potrebno mnogo truda i rada kako biste djeci prenijeli svo to znanje. Oni su mali, pa eto, kako upijaju znanje, kako su spremni da sarađuju sa vama? Je li vama teško u tom trenerskom poslu? Pa jeste, prilično teško, s obzirom da ja radim obje kategorije, i kate i borbe. Međutim, pokazuju dobre rezultate u obje kategorije, i kate i borbe. Djeca su uglavnom odlični đaci, mi skoro i da nemamo vrlo dobrih ili loših đaka. Skoro su nam bili u posjeti predsjednik Karate Saveza Crne Gore, sekretar Karate Saveza Crne Gore i selektor reprezentacije Crne Gore za borbe. Prisustvovali su treningu i zaista je Karate klub Jedinstvo dobio pohvale, čak su bili iznenađeni koliko djeca rade i koliko znaju. Sad na takmičenjima, da li će oni to znati da pretoče u neki bolji rezultat, nadam se da hoće. A isto imamo jedan hendikep, mi nemamo sudije iz Bijelog Polja, ali vremenom pravit ćemo i sudije, kao što ćemo praviti i trenere, pravit ćemo i sudije da bi kompletirali klub i da bi se što bolje radilo i da bi pravili što bolje i bolje rezultate. Kako je stanje karate ovdje u Bijelom Polju? Na kojem nivou se poštuje sport? Pa, dosta solidno. Solidno. Karate, ne znam koliko su upućeni naši sportisti, karate je otišao u prvu kategoriju i kategorisan je u prvu kategoriju sportova, što je dosta dobro, ima veliku popularnost. Osim toga, imaju veoma dobre rezultate, jer godinama su bili najbolji sportisti Crne Gore iz karatea, čak i mlađi i stariji. Jer zaista karate je pravio dobre rezultate. Sada će biti vjerovatno malo u problemu, zato što karate nije zbog kontakta, nisu mogli da idu na takmičenja, izuzev seniora. Međutim, nije ni to bilo ono kako treba, to je bilo u manjem broju. Međutim, donose i dalje rezultate sa svjetskih evropskih takmičenja. Ovo mislim na državnom nivou. Koliko u našem gradu imamo talentovane djece za upravo ovaj sport? Pa, dosta. Ja sam jako zadovoljan. Iz generacije u generaciju pristižu djeca, zaista su dobra. Oni tu savršavaju svoju motoriku, koordinaciju,
onda zaista su pravi sportisti, disciplinovana djeca koja mogu da prime, da služe za primjer svim klubovima u Crnoj Gori, makar eto karakteristiku smo sad dobili od karate, našeg bazičnog saveza, karate saveza, gdje su i oni zaključili da zaista djeca su dobra, disciplinovana, vaspitana, kulturna, eto to je ono u stvari što mi i treba da postignemo, da svako dijete napravimo čovjekom i pozitivnom ličnošću, da ne ode u nekom lošem smjeru i jednostavno da bude kompletna ličnost. Da. Šta karakteriše karate kao sport? Pa karate kao sport najviše karakteriše ta takmičarski taj duh. Znači, karakteriše što djeca kroz karate razvijaju i ličnost razvijaju i motoriku razvijaju, koordinaciju razvijaju, sve ono, izdržljivost, borbenost, snagu i tako te elemente koji su potrebni za sport, odnosno to su elementi koji su inače potrebni svima za egzistenciju i za razvijanje tijela i duha. Da. Sigurna sam da nas možda sada i slušaju oni sugrađani koji možda i su propustili upis, pa eto, je li možda postoji šansa da u bilo kom trenutku upišu svoje dijete ili je to samo u nekom određenom i predviđenom roku? Pa, upis se vrši početkom školske godine i početkom drugog polugodišta. Početkom školske godine nismo imali neki veliki odziv, imali smo, ali početkom drugog polugodišta, vjerovatno iz nekog uvjerenja roditelja da su već djeca previše u kući i da su zatvoreni, vjerovatno iz nekog uvjerenja počeli su da šalju djecu u većem broju i zaista imamo dobar odziv u februaru za razliku od septembra. Mi, što se tiče nas, nijesmo nikog stvarno odbijali. Ako neko dijete želi da se učlani, mi smo ga prihvatili da dođe u klub, da proba, da li može da trenira, da prati program. Ne možemo se baš vraćati unazad jer ovo je isto kao svaka godina, kao neki razred. Znači, oni polažu za pojaseve, sad prvo polažu za žuti, pa za oranž, pa zeleni, plavi, brown, crni, gdje mi imamo zastupljeno u svim tim nivoima, kao što djeca imaju u školi razrede. Tako da mi smo obavili prošle godine polaganje. Zaista tu nije se primjećivalo da nešto je uticala korona na to polaganje. Čak je direktor reprezentacije Crne Gore koji je bio u komisiju izrazio sve pohvale za rad i za ono što smo postigli, s obzirom da smo radili u veoma teškim uslovima i da su bile mjere zabrane zbog zdravstva. Da. Šta ih vi kao njihov trener najviše savjetujete? Pa ja kao trener uvijek savjetim da su zdravi, da čuvaju zdravlje, da budu zdravi, a onda posle toga ide škola, naravno porodica, škola, da su dobri đaci i zaista oni su u tome prvaci, što mogu da kažem i mogu da se pohvalim, da sigurno u Crnoj Gori nema ni jedan klub bolju djecu što se tiče uspjeha u školi. Što se tiče sporta, oni su tu negdje sredina i prvi dio tabele, jel? Ali zaista kod mene inače djeca rade obje kategorije, jer hoću da napravim kompletne sportiste da rade i kate i borbe, za razliku od drugih klubova gdje oni opredeljuju djecu ili na kate, na borbe, pa onda se oni vjerojatno i postižu bolje rezultate. Međutim, ja sam nekog ubeđenja da ipak karate treba spojiti moderni i tradicionalni karate. Tradicionalni je kate, a moderni karate su borbe, kumite takozvano. Tako moj savjet uvijek da rade obje kategorije. Kasnije, ako se zaista neko dobro ističe u nekoj kategoriji, pružit će mu se šansa već u tom
uzrastu kadeta, juniora, da pokaže svoje znanje i da se takmiči u jednoj kategoriji. Kakvi su vam planovi za naredni predstojeći period? Pa, planovi naši sad se pripremamo, eto, uvijek smo u neizvjesnosti sad. Čak u kalendaru je prošao rok za državno prvenstvo, ali dobit ćemo ovaj putem e-maila, ćemo dobiti poziv za državno prvenstvo. Mi se ipak pripremamo, bez obzira hoće li biti takmičenje ili neće, pripremamo se za turnire, možda budu u drugoj polovini godine. Tako da radit ćemo u kontinuitetu. Ove godine ćemo raditi do kraja juna, pa ćemo napraviti pauzu od mjesec i po. I onda ćemo početi sa takmičarima, a onda je naravno u septembru vršimo upis novih članova. Međutim, eto, rekao sam da mi uvijek primamo i nove članove ukoliko mogu da prate ili da stignu program koji radimo. Dragutine, evo, bliže nam se kraj emisije. Ukoliko smo možda nešto propustili da kažemo, evo, imate priliku. Ili je to uglavnom? Pa, mi smo uglavnom sve rekli. Eto, jedino da pozdravimo sve te sportiste u našem gradu, da se zahvalimo roditeljima na saradnji, na povjerenju, naravno, oni koji su nama pružili priliku da mi radimo sa njihovom djecom, a mi ćemo eto na sve moguće načine gledati da to, ovaj povjerenje ispoštujemo i da djeca zaista steknu ono potrebno znanje, odnosno da budu dobri sportisti, dobri ljudi, dobri đaci i uopšteno da budu vrijedni, radni u životu. Hvala vam što ste danas bili moj gost u emisiji Sport klub. Hvala i vama na pozivu i da vam se zahvalim. Vi ste naš dugogodišnji medijski sponsor. Zaista mnogo nam znači ovaj što vi nas pozivate da kažemo nekoliko riječi o našem klubu i naravno što mi preko ovoga radija i pozivamo sve zainteresovane da se priključe karate klubu Jedinstvo. Hvala još jednom. Uvaženi slušalci, završena je prva emisija serijala Sport klub. Moj današnji gost bio je trener karate kluba Jedinstvo, Dragutin Cicmil. Emisiju je tonski realizovao Zoran Rakočević, foto i video Vladimir Jelić. Moje ime Eldina Bećirović. Hvala vam na pažnji i prijatan dan.